Ministar privrede Srbije Saša Radulović podneo je ostavku, potvrđeno je za B92 u tom ministarstvu. Radulović i njegovi najbliži saradnici danas se nisu oglašavali, ali kako se nezvanično saznaje, kao razlog za ostavku navodi se zaustavljanje reformi za koje se Radulović zalagao. Vlada Srbije povukla je ranije iz procedure izmene zakona o radu, a za predloge zakona o privatizaciji i o stečaju, koje je već utvrdila, najavljeno je da će ponovo biti stavljene i na raspravu pred Socijalno-ekonomski savet. Ministarstvo privrede oštro je sinoć kritikovalo premijera da nije podržao reforme i da se nije bavio ekonomskim aktivnostima vlade. Sam Radulović rekao je prethodnih dana da će, ukoliko odmah ne budu usvojeni sistemski zakoni, to biti siguran znak da se odustalo od reformi i da se ide na izbore.